ja sam najponosniji na taj dio od 91. do 95. Dakle, moj neposredni komandant je bio Hodžić Mehdin, crni labud, narodni heroj. Kao komandir specijalne jedinice PLA u Tuzli dali smo veliki doprinos Patriotskoj ligi. Otišli čim je, dakle, krenula borba. Čak smo imali našeg Meldina, La Rahmetile i Kjemu, koji su otišli u Bosanski Brod, kad je započalo da brane Bosanski Brod. Dakle, ovi ljudi iz PLA su zaista prvi primili udar. Ova naša jedinica je to pokazala. I, kažem, evo, zaista sam ponosan na taj dio. Što se tiče boraca, jednostavno sudbinski smo vezani jedni za druge. Oni su uvijek dolazili, ovi moji saborci, i kad sam bio na drugim pozicijama, a evo imao sam priliku da u Skupštini kantona, jer sam u dva mandata bio tamo zastupnik, poslanik, da budem i u radnoj grupi koja je izrađivala zakon o dopunskim pravima boraca, i to mi je izuzetno mnogo pomoglo kad sam preuzeo dužnost na federalnom nivou, jer sam bio upoznat sa svim tim stvarima. Dakle, a evo i dalje smo nastavili saradnju. Nije oblast koja je izuzetno teška, u kojoj je ogroman broj zahtjeva, ogroman broj svaki dan pisama vrlo teških sudbina, i ali isto tako častan posao da se pomogne ovoj kategoriji, za koju ja uvijek kažem i na svakom mjestu da je to najčasnija i najvažnija kategorija građana Bosne i Hercegovine. U jeku ove nove nastale situacije, vlada federacije pokazuje svaki dan da je sa svojim građanima, ali evo i sa posebno sa borcima. Mogu kazati da evo neki naš zahtjev je naišao na podršku i premijera i svih članova vlade, da dostignuti obim prava za ovu kategoriju neće biti umanjivan, da ćemo učiniti sve da sa drugih pozicija u budžetu napravimo određene uštede kako bi preusmjerili ovaj fond za privredu, ali smo kazali da je prvi prioritet isplata penzija i boračkih naknada, i u ovim teškim trenucima znamo da su boračke porodice, borci, branioci najzaslužniji što imamo domovinu Bosnu i Hercegovinu, i da učinimo sve da pomognemo ovim kategorijama. Naš prioritet kad je to u pitanju je zapošljavanje djece šehida i poginulih boraca. Mi smo prilikom preuzimanja mandata zatekli 6700 djece na birovu. Danas je cifra oko 2000, i u toku su je bilo nekoliko projekata u Tuzlanskom, Sarajevskom, Zeničko-Dobojskom kantonu i Srednjobosanskom. Ovo društvo i ova država omogući i da priliku djeci najboljih sinova ove države. Oni su dali svoje živote. Najmanje što mi možemo jeste dati priliku da ta djeca rade i da žive od svog rada. U federalnom ministarstvu pokrenuta inicijativa za izmjenu zakona o pravima domobilisanih boraca, gdje bi u članu 19 obuhvatili i sve demobilisane borce, povratnike u manji BH entitet bez obzira na godine, i gdje smo predvidjeli da se obuhvate i supruge umrlih demobilisanih boraca koji nemaju drugih primanja. Bosna i Hercegovina je uvijek imala svoje patriote koji su znali stati u odbranu, i ovom prilikom ja imam ovlaštenje od svih veterana Armije Republike Bosne i Hercegovine, MUP-a Republike Bosne i Hercegovine, Zlatnih Ljiljana, svih boraca armije. Dakle, mi možemo poslati poruku da postoje i danas patrioti Bosne i Hercegovine koji će sigurno stati u odbranu, koji poštuju naredbu vrhovnog komandanta Rahmetli Alije Izetbegovića i njegovu uputu da svaka stopa ove države podjednako pripada svakom njenom građaninu, i nema govora ni o kakvom odcjepljenju od nijednog jedinog dijela naše domovine. Dakle, patrioti Bosne i Hercegovine su spremni braniti državu Bosne i Hercegovine. Sa ponosom, dakle, mi smo branili državu Bosne i Hercegovine, nismo išli na tuđe teritorije, mi smo učinili nešto što je izuzetno značajno, branili smo sve građane Bosne i Hercegovine. Armija Republike Bosne i Hercegovine, MUP Republike Bosne i Hercegovine su branili sve građane i branili su 1000-godišnju tradiciju suživota na ovim prostorima. U mojoj porodici imali smo puno više vremena da budemo zajedno. Supruga, djeca i ja smo ovaj Ramazan najveći broj iftara proveli zajedno.
I dakle, to je na neki način obilježilo evo, ovaj Ramazan. Šehidske porodice, porodice poginulih, porodice koje su izgubile nekog u svojoj familiji i porodice civilnih žrtava rata. Dakle, svaki Bajram dočekuju na način da jeste radost zbog Bajrama, ali je tu uvijek i tuga zašto nema najmiliji s nama za Bajram. Dakle, da razumijemo, da shvatimo i da pomognemo koliko možemo. Znači, da budemo tu, da ih obiđemo, da razumijemo da tom našem šehidskom djetu baš za Bajram najviše fali babo,